Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite emisiju Puls grada. Na početku pregled najvažnijih vijesti. Kineski predsjednik Xi Jinping boravi u dvodnevnoj zvaničnoj posjeti Srbiji. Sija je sinoć na aerodromu dočekao predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, koji je rekao da je prijateljstvo dvije zemlje obostrano, čelično i iskreno. Dva predsjednika danas su pozdravili okupljene građane, a potom su sastali i razgovarali u predsjedničkoj palati u Beogradu, nakon čega je održan sastanak srpske i kineske delegacije. Vučić i Si potpisali su zajedničku izjavu dvije zemlje o produbljivanju i podizanju sveobuhvatnog strateškog partnerstva i izgradnji zajednice Srbije i Kine sa zajedničkom budućnošću u novoj eri. Osim toga, potpisano je još 28 različitih dokumenata o međudržavnoj saradnji. Predsjednik Kine Xi Jinping rekao je da je duboko dirnut i impresioniran dočekom u Srbiji. Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske Savo Minić potpisao je danas u Banja Luci memorandum o saradnji u oblasti poljoprivrede sa delegacijom Bjelorusije, koju je predvodio ministar industrije Aleksandar Rogožnik. Poljoprivrednici iz Republike Srpske moći će da nabavljaju traktore bjeloruske proizvodnje pod nazivom Belarus, a vlada Srpske subvencionisaće 60% od ukupne cijene. Ministar Savo Minić rekao je da je za realizaciju ovog projekta dogovoren fond od 5 miliona evra. Dogovorili smo i mrežu distributivnih centara kao i servisa i rezervnih dijelova koji će biti raspoloživi u roku od 24 časa, rekao je Minić. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine raspisala je danas lokalne izbore u BiH za 6. oktobar. Provođenje izbora trebalo bi da košta oko 19 miliona maraka, od kojih je već odobreno skoro 7,5 miliona. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić izjavio je da će odluku o provođenju izbora razmatrati političke partije koje čine vladajuću koaliciju u Srpskoj. Pošto izborni zakon Republike Srpske još nije stupio na snagu, raspravljaćemo o navedenoj odluci CIK-a BiH, poručio je Stevandić. Na predstojećim lokalnim izborima u Bosni i Hercegovini biraće se 3200 odbornika, odnosno vijećnika, i 143 gradonačelnika, odnosno načelnika. Ne nazire se kraj turbulencijama u Judo Savezu Republike Srpske. Dio klubova i pojedini članovi Saveza podnijeli su danas zahtjev za zakazivanje vanredne sjednice Skupštine Saveza, na kojoj bi se diskutovalo o aktuelnim problemima. Inicirano je da sjednica bude održana u Banja Luci u nedjelju 19. maja u 12 časova. Pokretači inicijative ističu da je sve urađeno u skladu sa važećim aktima, a prikupljena je i dovoljna većina članova Skupštine kako bi se održala sjednica. Prethodno su pojedini članovi Saveza optužili rukovodstvo za netransparentno trošenje sredstava, kao i za nelegalno zakazivanje skupštinskog zasjedanja. Predsjednik Judo Saveza Dražen Subotić sve je demantovao i naglasio da ukoliko je i bilo nekih malverzacija, dešavale su se prije njegovog izbora na mjesto predsjednika. Razlog ovog naših sazivanja Skupštine već smo napomenuli da je kroz naš savez prešlo preko 750.000 maraka u posljednje dvije godine, znači 2022. i 2023. i još mnogo, mnogo para, kako da im nazovimo, keš koji nisu prikazani u blagajnu Judo Saveza. To su pare od evropskih kupova 2022. godine iz Banja Luke, evropski juniorski kup, to su pare od seniorskog kupa 2023. godine koji je održan na Palama i naravno naš judo kamp Trebinje koji je bio najskuplji kamp od svih sportista. Ministarstvo je odredilo cijenu 210 maraka, a naši jedino džudisti mi smo plaćali 280 maraka. Naravno, pored toga imamo još i sva ta keš sredstva za polaganje majstorskih pojaseva, koje nisu prikazane u blagajnu Judo Saveza, bar u onom momentu kada smo mi vršili kontrolu rada Judo Saveza Republike Srpske. Želimo da Judo Savez Republike Srpske u novom, preuređenom, pravnom pre svega sazivu postane legitiman i legalan. Da Skupština kao najviši organ upravljanja Judo Savezom ima svoju legitimaciju. Da delegati se ne dovode iz kafane i sa ulice kako ko naiđe, nego da budu mandatni delegati kako je to predvidio statut. Mi ćemo na vanrednoj skupštini koju
iniciramo i za koju smo sigurni da će biti održana u skladu sa statutom. Pre svega izvršiti analizu izvještaja o radu. Kolega Živko je rekao, bio je u komisiji koja je snimila finansijsko stanje o onome što je ovako, što bi rekli, za oči vrlo frapantno. Veliki novac je prošao kroz račune Džudo Saveza, a klubovi ne znaju ništa ili vrlo malo toga. Mi želimo da svaki dinar, svaka marka koji ulazi u Džudo Sport, da se troši na namjenski način, da klubovi znaju, a ne da o tome odlučuje mali krug ljudi. Puls grada nastavljamo aktuelnostima iz istočnog Sarajeva. Osnovcima i srednjoškolcima održan istorijski čas na vojničkom spomen groblju Novi Zejtinlik. Gosti večerašnjeg izdanja emisije Puls grada su članovi karate kluba Romanija iz Pala. U istočnoj Iliđi počela manifestacija Vaskršnje radosti. Osnovci i srednjoškolci iz istočne Iliđe i Sokoca posjetili su danas vojničko spomen groblje Novi Zejtinlik na Sokocu i manastir Svetog Georgija na Ravnoj Romaniji, na čijim unutrašnjim zidovima je ispisano 4210 imena poginulih boraca Sarajevsko-Romanijske regije. Posjetu tokom koje je učenicima održan i istorijski čas organizovala je opštinska boračka organizacija Iliđanski borac u okviru manifestacije Dani odbrane Iliđe. Oko 250 osnovaca i srednjoškolaca iz istočne Iliđe i Sokoca položili su cvijeće kod centralnog spomen krsta na vojničkom groblju Novi Zejtinlik na Sokocu i odali počast za 961 borca koji počivaju na ovom svetom mjestu. Djeca su prisustvovala i istorijskom času na kojem su upoznata o razmjerama stradanja sarajevskih Srba za slobodu koju uživamo. Neki od đaka prvi put su posjetili Novi Zejtinlik i kažu to im je posebna čast. Ne, nikad prije nisam bila ovdje i čast mi je što sam ovdje bila. Jako je bitna istorija, zato što ako mi ne znamo istoriju naših predaka, nećemo moći ništa našim potomcima da prenesemo i izgubit ćemo se u istoriji. I stvarno nam je velika zahvalnost što smo došli da posjetimo naše junake i naše heroje. Citirala bih svoje riječi iz jednog sastava kojeg sam pisala, i to je literalni sastav koji sam svela prvo mjesto u našoj opštini, istočnoj Iliđi, a ta rečenica glasi: hvala svakom srpskom ratniku koji je dom svoj rod branio, svakoj majci koja je srce svoje stegla i sina poslala ljuti boj, svakom ocu koji ga je tvrdom muškom rukom štitio i svakoj ljubi koja pusti dragoga iz svog naručja. Velika nam je također čast što smo ovdje došli i jer većina učenika nikad ovdje nije došla na ovo sveto mjesto, na ovo groblje Mali Zejtinlik. Pa jako je važno da znamo i da se nikada ne zaboravi zbog toga što mi danas ovdje stojimo slobodno, slavimo krsnu slavu, pišemo ćirilicom, pričamo srpski jezik. Zbog toga je jako bitno da nikada ne zaboravimo ono što su dali sarajevski Srbi za nas. Istorijski čas osnovcima i srednjoškolcima istočne Iliđe i Sokoca održao je doktorand istorije Lazar Škobo. Veoma je važno da mlade generacije znaju koliku žrtvu su podnijeli sarajevski Srbi za slobodu, kaže Škobo. Inače, to pitanje u Sarajevu u proteklom ratu izuzetno je komplikovano pitanje. Predmet je različiti intrig, ali ono što je istina jeste da su sarajevski Srbi u proteklom odbrambeno-otadžbinskom ratu podnijeli najveću žrtvu. Prvo za borbu i opstanak te Republike Srpske koja je stvorena 1992. godine, a zatim što je paradoksalno bili su primorani da podnesu i najveću žrtvu Dejtonskog sporazuma. Dakle, da se povuku sa tih ratnih linija koje su branili od početka do kraja rata, da krenu u taj jedan egzodus i da onda svojim tim premještanjem, svojim izgnanstvom stvore od tih opština na istoku Bosne i Hercegovine i tadašnje zrele opštine, pa možemo reći razvijene opštine, perspektive opštine, jednu teritoriju koja je danas kičma Republike Srpske i koja predstavlja našu vezu sa maticom Srbije.
Posjetu osnovaca i srednjoškolaca Istočne Iliđe i Sokoca vojničkom spomen groblju Novi Zejtinlik na Sokocu, gdje počiva 961 borac i manastiru Svetog Georgija na Ravnoj Romaniji, na čijim unutrašnjim zidovima je ispisano 4210 imena poginulih boraca Sarajevsko-Romanijske regije, organizovala je opštinska boračka organizacija Iliđanski borac u okviru manifestacije Dani odbrane Iliđe. Koordinator boračkih organizacija Sarajevsko-Romanijske regije Goran Šehovac ističe da je od nemjerljivog značaja njegovanje kulture sjećanja i pamćenja na slavne dane odbrambeno-otadžbinskog rata. Nalazimo se na svetom mjestu, na Novom Zejtinliku, gdje su svi naši saborci sahranjeni ovdje ukopani. Oni su dali nešto najvrijednije, a to je život za Republiku Srpsku. Treba svi da se postidimo kad nešto radimo mimo pravila čuvanja Republike Srpske kad dođemo na ovo sveto mjesto ovdje. Ja kad dođem lično, ja i kad dođemo svi mi ovdje, se poklonim, krenem od kapira, se poklonim svima. Kad god sretnem neku majku, govore da sjedi i sjednem sa njom, pričam, i ona mi uvijek nešto pita, sine, zašto je moj sin poginuo? Ja kažem za Republiku Srpsku, za slobodu, za ćirilicu. Majko, za ovu djecu koja su došla danas, za našu djecu, za unučad, za sve nas. Neko je dao život, neko je dao dijelove tijela. Mi živi smo, ostali živi, ali smo i mi dobrim dijelom dali zdravlje. Ali mi smo ti koji moramo da čuvamo tu kulturu, tradicije, zajedno sa našom djecom. Načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica zahvalio je boračkoj organizaciji Iliđanski borac za organizaciju posjete djece vojničkom spomen groblju Novi Zejtinlik i manastiru Sokolica na Ravnoj Romaniji. Da obiđu ovo sveto mjesto, jer ja kako više puta kažem da je ovdje pečat Republike Srpske, Srpsko vojničko groblje Novi Zejtinlik i manastir posvećen svetom velikom učeniku Georgiju na Ravnoj Romaniji, manastir Sokolca, u kome su upisana imena preko 4200 poginulih naših junaka koje svoje živote ugradiše za odbranu svoga naroda i za odbranu Republike Srpske i učvršćivanje Republike Srpske. Šehovac i Bjelica sa Novog Zejtinlika pozvali su na jedinstvo srpskog naroda. Ja imam pravo kao borac, jedan od najmlađih boraca, da sa ovo mjesta pozovem na jedan mir, na jednu slogu, na jednu nacionalnu slogu, da smo svi zajedno, kad je u pitanju nacionalni identitet, čuvanje Republike Srpske. Sve političare, kada daju neke izjave, da pozivaju na slogu, nek se oni bave ekonomijom, da nam naši borci, naše majke, da invalidi imaju veće invalidnine, da porodice poginuli imaju veće invalidnine, da mi borci imamo zaposlenja, da radimo, da možemo svoju djecu iškolovati u našoj Republici Srpskoj, koju smo stvorili i odbranili, što nam je bio na kraju krajeva i cilj. Danas ovoga mjesta sam mogu da poručim da nam je sloga, zajedništvo, jedinstvo najbitnije u svemu tome, jer da nismo složni jedinstveni bili 1991. i 1992. godine, danas ne bi imali Republiku Srpsku i ko zna gdje bi se razasulo po bilom svijetu. Osnovci i srednjoškolci iz Istočne Iliđe i Sokoca posjetili su vojničko spomen groblje Novi Zejtinlik na Sokocu i manastir Svetog Georgija na Ravnoj Romaniji. Posjetu, tokom koje je učenicima održan i istorijski čas, organizovala je opštinska boračka organizacija Iliđanski borac u okviru manifestacije Dani odbrane Iliđe. Poštovani gledalci, večeras ćemo da razgovaramo sa članovima karate kluba Romanija iz Pala. Znamo, već navikao nas je ovaj sportski kolektiv na brojne uspjehe, na brojne rezultate, a evo meni je večeras veliko zadovoljstvo da vam predstavim naše i vaše večerašnje goste. Sa nama su Dalibor Simić, trener u ovom karate klubu, kao i Irina Pantić, osmogodišnja takmičarka. Dobro večer i dobrodošli u program Radio Televizije Istočno Sarajevo i u naš studio. Dobro večer i hvala vam na pozivu da gostujemo u vašoj emisiji. Hvala i vama što ste se odazvali našem pozivu. Treneru, evo ja sam nekako na početku rekao, vi ste klub koji je navikao našu javnost na uspjehe, na rezultate. 25 godina već u kontinuitetu postojite i uspješno radite. Nedavno ste i obilježili
četvrt vijeka postojanja, pa evo da nam malo kažete kako izgledao taj jubilej i to obilježavanje. Teško je 25 godina staviti u nekolike rečenice, ali evo ukratko da nam kažete jeste li zadovoljni prethodnim periodom. Pa naravno, kao što znate, u martu mjesecu ove godine mi smo obilježili 25 godina postojanja kluba. Klub je nastao 1999. godine pod imenom Karate klub Riko i pod vodstvom trenera Momira Popovića, koji je dan danas trener u našem klubu. Nakon toga klub mijenja naziv i dobija sadašnji naziv Karate klub Romanija, koji dan danas nosi. Kroz tih 25 godina u klubu, preko 1000 djece je prošlo kroz klub, 1000 članova svih uzrasnih kategorija, učestvovali smo na mnoštvo takmičenja, osvojili smo preko 3700 medalja, znači od regionalnih, republičkih, državnih, balkanskih, evropskih i svjetskih takmičenja, osvojili smo preko 100 pehara za ovih 25 godina postojanja. Ono kao što ste rekli na početku, u martu smo proslavili taj jubilej 25 godina u Kulturnom centru Pale, bila je svečana akademija povodom 25 godina kluba. Mislim da je i vaša televizija bila prisutna, tu su dodijeljene zahvalnice znači svim ljudima i kolektivima koji su u proteklih 25 godina pomogli postojanje našeg kluba. Hvala treneru, vratit ćemo se svakako još da razgovaramo o Karate klubu Romanija iz Pala, ali volio bih evo malo da porazgovaramo i sa našom mladom gošćom i mladom takmičarkom Karate kluba Romanija, Irina Pantić, rekao na početku. Irina, od kada ti treniraš karate i zašto si baš izabrala ovaj sport, ako znamo da postoji toliko sportova kojima se neko može baviti? Pa treniram 2 godine, a mama me upisala na karate, ali na početku nisam željela da idem, ali kad sam položila za viši pojas, kad sam počela da osvajam medalje, onda sam zavoljala da idem i na trening i na takmičenje. Uživaš u ovom sportu? Da. Osim toga što uživaš, ja sam čuo i pouzdano znam da si veoma uspješna. Možeš li evo ukratko da nam kažeš neke tvoje uspjehe i koji si to sve medalje osvajala? Pa bila sam na državnom prvenstvu, bila sam treća, onda sam bila na republičkom, bila sam druga, pa sam bila na... U Sarajevu tu sam bila najuspješnija takmičarka, pa sam osvojila onaj pehar i u Višegradu isto sam osvojila pehar. Koliko si ukupno medalja osvojila? 46 medalja. Treneru, 46 medalja, 8 godina, samo 2 godine treninga. Koliki je to uspjeh? Uspjeh, pogotovo u uslovima u kojima mi treniramo. Znači, Irina je već 2 godine zaredom vice šampionka Republike Srpske. Ove godine je uspjela da osvoji medalju na državnom prvenstvu. Pošto ima jedan sistem bodovanja, znači uspjeha od toku godine, Irini je za malo izmaklo odlazak na balkansko prvenstvo koje se ove godine održava u Turskoj. Znači, 4 takmičarke iz Bosne i Hercegovine predstavljaju državu, Irina je bila 5. po tom bodovanju. Znači, za svamo malo, za par bodova je izmaklo uspjeh da ode. Znači, Irina ima, kako smo rekli, 46 medalja, od tih 46 medalja, 21 medalja je zlatna, 16 medalja je srebrni i 9 bronzanih medalja. Irina, svaka čast zaista, ali vjerujem da to ne bi bilo moguće bez kontinuiranog rada, bez prolivenog znoja, brojnih treninga i svega onoga ostalog što ti proživljavaš na treninzima sa svojim trenerima. Koliko uživaš da treniraš i šta je ono što najviše voliš da radiš na treningu? Pa najviše volim da radim kate i da vježbam za polaganje, kad će biti polaganje. Koji si sada pojas, oprostit ćeš mi, nisam baš upućen. Koja zeleni bolja? Jedan. Zeleni jedan. Ide to svojim tokom, ide to nekom planiranom dinamikom. Vjerujemo da će Irina i u budućnosti biti uspješna takmičarka. Osim Irine, vi imate veliki broj uspješnih još takmičara. U prethodnom periodu ste učestvovali na velikom broju takmičenja, pa evo da nam ukratko kažete kako je to izgledalo i jeste li zadovoljni ostvarenim. Ovako, znači, u 2024. godini mi smo učestvovali do sada na 9 takmičenja. Ti 9 takmičenja, znači 5 takmičenja zvaničnih takmičenja, odnosno 5 prvenstava i kupova Republike Srpske, odnosno Bosne i Hercegovine. Predstoji nam sada, znači, još ovo je prvi dio, prvi polusezone, znači nije još čitava polusezona gotova, znači ispred nas je i prvenstvo za kadete, juniore i mlađe seniore, kako republičko, tako i državno. Na ovim prvenstvima do sada osvojili smo 5 medalja na prvenstvu Republike Srpske, osvojili smo 3
medalje na prvenstvu Bosne i Hercegovine u svim uzrasnim kategorijama, znači sem kadeta, juniora i mlađih seniora, i osvojili smo jednu medalju na kupu Bosne i Hercegovine. Znači, naše seniorke nakon, vam reći, dugo godina, imamo seniorke koje su osvajačice kupa Bosne i Hercegovine u katama ekipno. Što se tiče same polusezone, znači, kao što sam rekao, osvojili smo u ovoj polusezoni smo osvojili nešto više od 60 medalja. Osvojili smo dva pehara za najuspješniji klub na takmičenju, odnosno za najuspješniju takmičarku, to je osvojila Irina. Što se tiče, kada govorimo o tome da li je polusezona uspješna, znači ne možemo gledati samo kroz rezultate. Polusezona je uspješna i na drugi način, znači u proteklom periodu smo imali par takmičenja na koje su se naša djeca prvi put odazvala, na koji su prvi put odišli. Znači imamo jednu novu generaciju, nekih desetak dječaka i djevojčica koji su prvi puta bili na takmičenju. Znači polako ih uvodimo u sistem takmičenja. To su djeca koje treniraju pola godine do godinu dana. I to je samo po sebi uspjeh, naravno. Naravno, samo po sebi uspjeh. Dobili smo jedan novi tim koji su bili vice šampionke Republike Srpske, tim koji trenira manje od 6 mjeseci zajedno. I koje su sada na državnom prvenstvu borile za medalju i u meču za medalje su ostale bez te medalje. Tako da stvarno smatram da je ova polusezona bila uspješna. Hvala treneru, razgovarat ćemo još o planovima za naredni period. Irina, moram da te pitam, ti si bila na državnom takmičenju u Zenici nedavno i kako je to prošlo, kako je izgledalo, reci nama i našim gledalcima. Pa meni je bilo fino i sretna sam što sam osvojila medalju. Koju si tu medalju osvojila, samo nam reci? Treće. Treće mjesto. I kako je izgledao taj put do medalje, je li bilo teško? Pa bilo je teško. Bilo je teško, ali Irina je, Boga mi čini mi se, spremna. Evo mi ovdje imamo na stolu dio i pehara i medalja i svega onoga što Karate klub Romanija osvaja, ali to je samo mali dio. Naravno, vi ste poznati kao kolektiv koji nas je, kao što sam već i rekao, navikao na uspjehe. Naredni period, planovi za budućnost, ovo je samo, da kažemo, to je možda i ona floskula, ali to je zaista tako, vaših prvih 25 godina, pa šta planirate za budućnost? 19. maja imamo turnir u istočnom Sarajevu, Slavia Open, to je međunarodni turnir, jedan jak turnir. Poslije toga, sljedeći vikend je prvenstvo Republike Srpske za kadete, juniore i mlađe seniore. Oni takmičari koji se plasiraju na prvenstvo Republike Srpske, njih čeka već vikend poslije toga i državno prvenstvo. Ono što nas kao klub očekuje u narednom periodu, to je polaganje za veća učenička i majstorska zvanja. I to je ono što je u ovom prvom dijelu sezone. Poslije toga ide taj, ajmo reći, raspust i onda ide drugi dio polusezone, znači od septembra mjeseca. U narednom periodu, mislim, šta možemo, da kažemo šta nam je u planu. U planu nam je da u nekom narednom periodu neko od naše djece koji osvaja medalje na državnim prvenstvima, da bude član reprezentacije, da ode na balkansko prvenstvo, na evropsko, to su neki planovi, ali djecu ne treba tim utrećevati, djeca treba i da treniraju i to je ono što je najbitnije. Da ih okupljate i da ih, što kažu, sklanjate sa ulice. Pa to je misija našeg kluba, to znači da što veći broj djece sklonimo sa ulice i da što više djece bude u salu. Irina, da nam i ti kažeš svoje planove za budućnost. Evo, do sada si zaista ostvarila brojne uspjehe, osvojila si veliki broj medalja. Da li planiraš da se zaustaviš tu ili ćeš i dalje da osvajaš? Pa i dalje da osvajam. Htjela bi da budem na balkanskom, na evropskom i na svjetskom prvenstvu. Ti ćeš naravno da treniraš kako bi to ostvarila i reci nam samo, polagat ćeš za naredni pojas, je li tako? Da. Kada to očekujemo, ovo što je trener govorio, je li uskoro? Da. Eto, očekujemo kada položiš za koja je naredna boja, oprostit ćete mi, nisam baš upućen. Zeleni 2. Zeleni 2. Kada položiš i kada osvojiš taj pojas, obećavaš li da ćeš nam ovdje doći da ponovo razgovaramo? Irina, hvala ti mnogo. Hvala vam mnogo za razgovor. Evo, meni je zaista bilo drago što smo imali priliku ukratko da predstavimo neke od vaših rezultata i uspjeha. Ja se nadam da ćemo i u budućnosti imati priliku da razgovaramo, ali ako vi nastavite tako da osvajate medalje, ja u to ne sumnjam da ćemo imati i razloga da vas ponovo ugostimo, ali da dođemo kod vas na trening. Hvala vam još jednom, pa ako Bog da vidimo se nekom narednom priliku. Hvala i vama i ja bih isto volio da vi dođete jednom na trening i da snimite malo kako se radi na treningu i ostalu djecu. I još jednom hvala na pozivu da učestvujemo u današnjoj emisiji.
Hvala i vama još jednom. Veliki pozdrav. Poštovani gledalci, bili su to članovi Karate kluba Romanija, jednog od najuspješnijih sportskih kolektiva sa područja ne samo Pala, već cijelog istočnog Sarajeva. Mi nastavljamo dalje sa emisijom Puls grada. Na šetalištu dr. Miodrag Lazić u opštini Istočna Iliđa danas je počela trodnevna manifestacija Vaskršnje radosti, čiji je cilj očuvanje srpske tradicije i običaja. Prvi dan manifestacije bio je posvećen najmlađima, mališanima obdaništa i osnovnih škola sa područja opštine Istočna Iliđa. Vas nam dušu greje milina, zbog Vaskršnjeg Božijeg Sina. Isusa Hrista iz Nazareta, poruka to je svoj djeci sveta. Vaskrs je danas i ona spaja, kuće su pune farbanih jaja. Hrišćanski praznik najljepši to je, Isus je dokaz da čuda postoje. Isus vaskrese, recite glasno, živite časno i živite časno. Nek srce voli, nek osmije blista, svaku u sebe nek rađe Krista. Mališani vrtića, igra mi je hrana, nova radost i mašin svijet, kao i učenici osnovnih škola Petar Petrović Njegoš, Aleksa Šantić i Jovan Dučić, prvog dana manifestacije Vaskršnje radosti takmičili su se u različitim disciplinama o temi Vaskrsa, a organizatori su obezbijedili nagrade za pobjednike. Marinko Božović, načelnik opštine Istočna Iliđa, koja je generalni pokrovitelj ove manifestacije, rekao je da organizatori žele da najmlađim sugrađanima pokažu da misle na njih i da Vaskrs kao najradosniji hrišćanski praznik upotpune i ovakvim sadržajima. Da i samoj djeci koja idu u vrtiće i u osnovne škole na području opštine Istočna Iliđa još jednom skrenemo pažnju da su djeca prije svega prioritet opštine Istočna Iliđa i da se moramo svi zajedno potruditi da upotpunimo sadržaje, da upotpunimo programe i da sve ono što radi i naša lokalna zajednica i ostale lokalne zajednice bude usmjereno na dobrobit i djece, a da naravno sve hrišćanske praznike i ne samo hrišćanske praznike, već sve značajne datume kada je u pitanju i Istočna Iliđa i Republika Srpska, obilježavamo tako da djeca budu u fokusu svih dešavanja koja radimo. Mališani vrtića takmičili su se u disciplinama najljepše jaje, najtvrđe jaje i trčanje sa jajetom u kašici, dok su se učenici osnovnih škola od 1. do 5. razreda nadmetali u izboru najtvrđeg jajeta, najboljeg likovnog rada i najboljeg literarnog rada. Član organizacionog odbora Ranko Skakavac rekao je da je konkurencija bila žestoka, ali da su se mališani odlično pripremili. Ove godine smo napravili malu promjenu u odnosu na prošle godine, pa smo podijelili u dvije kategorije. Prvo se takmiče djeca predškolske ustanove, pa onda će učenici osnovnih škola. Literarni rad smo završili prije 10 dana, učenici su dostavili. Bio je Branko Pjević i jedna učiteljica iz Bijeljine. Oni su ocijenjeni, napisane diplome danas će biti podijeljene. Likovni rad je isto tako, odredili smo koje je prvo, drugo, treće. Sad idemo ove kategorije koje se takmiče i na kraju kad završi obdanište, onda ćemo dodijeliti diplome i medalje i nagrade. Organizacioni odbor je pripremio diplome, medalje, određene slatkiše za sve pobjednike i za sve učesnike koji su danas ovdje. Nadam se da će evo i vrijeme nas poslušati da ćemo organizovati onako kako smo planirali. Mališani su se prethodnih dana vrijedno spremali za ovu manifestaciju. Direktor vrtića Mašin svijet Jelena Lubora istakla je da je za djecu Vaskrs najradosniji praznik, zbog čega su vrtiće organizovali mnogobrojne kreativne i edukativne radionice. Ono što posebno raduje mališane jeste šaranje jaja. Djeci smo priredili ove godine da šaraju jaja na naš tradicionalni način, to jeste šaraljicom. Naše bake su učestvovale u tome i one su nam posudile šaraljice, tako da su djeca imala priliku ove godine u našem vrtiću da šaraju jaja sa voskom i šaraljicom. Za današnju manifestaciju predstavit ćemo se igrokazom i plesom Plesa leptira, kao i mnogobrojnim recitacijama vezanim za Vaskrs. Mi smo danas također pripremili jedan štand kroz koje će djeca da pokažu sve ono što smo radili u prethodnom periodu. Značaj tradicije ne smijemo zaboraviti, djecu od predškolskog uzrasta trebamo edukovati u tom smjeru i trebamo im pokazivati što više možemo mi kao vaspitno-obrazovne ustanove.
Za djecu je najzanimljivija bila priprema za Vaskrs, i to šaranje i farbanje jaja. Kako kažu, njihova jaja su najljepša. Najbolji dio mi je bio kad smo se kucali jaj. Ja sam sve pobjedla. Farbara jaje, bilo mi je super i onda je deda pobjedio i onda smo došli kući i onda mi je najbolje bilo kad su došle rodice. Pa lijepila sam sličica na jaja. Za Vaskrs bila najbolja stvar, tucanje jaja i šaranje jaja. Manifestaciju Vaskršnje radosti organizovali su opština Istočna Iliđa, Srpsko kulturno-umjetničko društvo Vojkovići i Turistički infocentar opštine Istočna Iliđa sa ciljem očuvanja srpske tradicije i običaja. Nakon priredbe za djecu manifestacija će u večernim časovima biti nastavljena promocijom knjiga Ustaša autora Saše Edija Đorđevića i Srpsko srce Johanovo Veselina Dželetovića. Također u okviru ove manifestacije u petak će biti održan Đurđevdanski kros za učenike osnovnih i srednjih škola iz Istočne Iliđe i Istočnog Novog Sarajeva. Pred kraj emisije jedna aktuelnost iz ostalih opština i gradova u Republici Srpskoj. 80 studenata Medicinskog i Bogoslovskog fakulteta iz Foče krenulo je danas pješke prema manastiru Ostrog na poklonjenje moštima Svetog Vasilija. Hodočašće dugo 144 km, trajeće 4 dana, a planirano je da studenti u manastir Ostrog stignu u subotu 11. maja uoči praznika posvećenog Svetom Vasiliju Ostroškom. Tradicionalno hodočašće 6. godinu za redom organizovao je studentski parlament studentskog centra Boriša Starović. U isto vrijeme iz Foče je u sobstvenoj organizaciji krenula i grupa od 14 hodočasnika, među kojima je i više srednjoškolaca. Puls grada je završen, na vašoj pažnji večeras o 20 časova. Preporučujemo novo izdanje emisije Okom kamere. Ugodno večer.